U okviru obilježavanja Dječje nedelje u Tuzlanskom kantonu u Tuzli je održana radionica pod nazivom Revidiranje protokola za postupanje u slučajevima prosjačenja, skitnje, radne eksploatacije i drugih vidova zloupotrebe djece u Tuzlanskom kantonu, čiji je organizator Ministarstvo za rad, socijalnu politiku i povratak Tuzlanskog kantona, Udruženje Zemlja djece u Bosni i Hercegovini i Koordinacioni tim za borbu protiv trgovine ljudima Tuzlanskog kantona. Nakon petogodišnje primjene protokola na redu je njegova revizija da bi se dobile upute kako dalje prevenirati i postupati u slučaju kada su djeca žrtve nekog oblika eksploatacije. Mirsada Bajramović, direktorica Udruženja Zemlja djece u Bosni i Hercegovini. Revizija će prije svega ići u smjeru postupanja policije, s obzirom da je međuvremenu doneti zakon o zaštiti, o postupanju i zaštiti djece i maloljetnika u krivičnom postupku. Također je došlo do promjene i krivičnog zakonodavstva, odnosno konkretno krivičnog zakona Federacije Bosni i Hercegovine, gdje je sada upravo gdje je definisano i krivično djelo trgovine ljudima, koje je između ostaloga podrazumijeva eksploataciju djece u svrhu prisilnog prosjačenja, seksualne eksploatacije, prinudnog rada, dječjih brakova, što je također vrlo prisutno u Bosni i Hercegovini, pa evo ja mogu reći imamo i situacija da i takvih slučajeva i u Tuzlanskom kantonu i naravno vezano za postupanje svih drugih subjekata, prije svega Centara za socijalni rad koji su, ja bih rekla, tu, da tako kažem, najpozvaniji u smislu zaštite djeteta koja je potencijalna žrtva eksploatacije. Naravno da ćemo detaljnije urediti i dio koji se odnosi na funkcionisanje prihvatilište koje je uspostavljeno upravo nakon 2014. godine kada je potpisan ovaj kantonalni protokol. Istaknuto je da će trebati vremena da se iskorijeni svaki vid eksploatacije djece u Tuzlanskom kantonu, kaže Suada Selimović, stručna savjetnica u Ministarstvu za rad i socijalnu politiku. Mi postupamo u Tuzlanskom kantonu od 2015. prema protokolu o postupanju. Otvoreni su razni servisi koji podržavaju ove usluge, tako da je urađena analiza djelovanja za period 2015-2019. godina i pokazani su značajni uspjesi jer su se organizovale nadležne ustanove i zajedno djeluju. Za period od 5 godina evidentirano je 257 slučajeva prosjačenja. Za period od 5 godina, znači negdje u prosjeku godišnje 50, u 2019. odnosno 20. evidentirano je manje slučajeva, 20 slučajeva, što znači to je skoro negdje oko 40-50% manje. Ove godine do sada je evidentirano 24 djece. Možemo to povezati i sa COVID-om i nemogućnošću realizacije svih preventivnih aktivnosti, ali to je značajan pad. Ako smo imali u prosjeku godišnje 50, a sad negdje 20 do 24, to je značajan pad. Mehmed Alija Fišeković, inspektor i istražitelj upravi policije MUP-a Tuzlanskog kantona i koordinator koordinacionog tima za borbu protiv trgovine ljudima. Jedna od obaveza koordinacionog tima jeste prema akcionom planu koji je usvojila vlada Tuzlanskog kantona jeste i revidiranje ovog protokola iz 2014. godine gdje moramo prilagoditi samu borbu, nastup prema počiniocima ovog krivičnog djela i pristup prema njima, obzirom na trgovina ljudima mijenja svoje modalitete, načine izvršenja, izvršioci se prilagođavaju tržištu, našim mjerama protiv njih, tako da i mi moramo dokumente koji na kojima se zasniva borba protiv trgovine ljudima, moramo ih revidirati i prilagođavati novim uslovima. Napominjem još da su predviđene kazne, visoke kazne za ovo krivično djelo, gdje za eksploataciju djece, bilo u radna eksploatacija, prisilno prosjačenje ili seksualna eksploatacija ili neki drugi vid trgovine ljudima, predviđena je minimalna kazna 10 godina. Ovom prilikom je istaknuto da je Tuzlanski kanton primjer pozitivne prakse u Bosni i Hercegovini kada je u pitanju smanjenje eksploatacije djece.